Treće redovno, poslednje ovogodišnje zasedanje lokalnog parlamenta zakazano je za petak 25. decembar. Na predloženom dnevnom redu naći će se 21 tačka. Nacrtom odluke u budžetu opštine Vrnjačka Banja za 2021. godinu, koje će se na dnevnom redu naći kao treća tačka, predviđeni su ukupni prihodi od 1.461.094.000 dinara. Na osnovu projekcije rashoda naredne godine, planiran je budžetski suficit od 81.437.000. Kao prvu, odbornici će razmatrati novi kadrovski plan opštinske uprave, prema kojem su predviđena 84 radnika na neodređeno vreme. Zbog odlaska u penziju, sada ih je 79, pošto je vlada Srbije najavila ukidanje odluke o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru, sledeće godine će u opštinskoj upravi biti primljena 3 nova radnika. Na sednici lokalnog parlamenta biće razmatrana i odluka o pokretanju postupka za izgradnju stanova za domicilno i romsko stanovništvo u Dubokom Potoku. Vrednost projekta koji finansira Evropska unija je 1.500.000 eura, a Vrnjačka opština bi učestvovala sa 150.000. Pred odbornicima će se naći i nacrt odluke o rasporedu bilborda i objekata za oglašavanje, koji prati i odgovarajući cenovnik po zonama. Zbog pandemije koronavirusa, odbornice će u decembru raspravljati i usvajati izveštaj o poslovanju javnih preduzeća Šume Goči, Banjsko zelenilo i Čistoća za 2019. godinu uz finansijske izveštaje ovlašćenih revizora. Direktan radio i televizijski prenos obezbediće Radio Televizija Vrnjačka Banja.